Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha Subhana, milostivog, samilosnog. Znači u ovom hadisu, dakle u sama, kada je jedan od Ensarija prinio poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, poslanik se toliko naljutio da je stalo govorio kateltah ubadem kaleha, zar si ga ubio poslije nego što kada je izgovorio la ilaha illallah. Kaže sam on, znači sam prekaže, ja Rasulullah innahu kana kaleha muta'uvidan. O Boži poslaniče, on je to rekao da bi se sačuvao, kao što vidite situacija to i pokazuje. Dakle, on te sačuje, nemaš ti šta drugo. Kale lahu nabiju sva sama, šekakhte kalbehu. Znači ti, jesam ti rasporio njegovo srce pa da vidiš da je on izgovorio zbog toga. Dakle, čim, ovo ćemo hadisu možda još više govoriti kasnije. Zbog velike važnosti, dakle onaj koji izgovori šahada, to jest la ilaha illallah, pa makar ti ubio oca i pobio ti svu familiju, ne smiješ ga ubiti. Znači, sad ti izgovori la ilaha, pobije ti familiju, doće pred tebe, kaj la ilaha illallah, ne smiješ ga ubiti. Šta bi ti uradi? Ha? Ja mislite koliko je to pravednost islama. I ovo ćeš je na kraju ove knjige, o tome ćemo malo duže govoriti i objašnjavati ove. Dakle, pogledajte te stvari koliko islam hoće da srasti čovjeka, usmjeri prema Allahu Đelešanu, oni prema kome druge. Nema niko čovjeku preći od Allaha subhanahu wa ta'ala i njegove vjere. Dakle, ono što je Allah Đelešanu propisao, kaže sama, poželio sam da sam islam primio tada. To jest, da prije toga nisam bio musliman. Koliko je utjecao poslanik sallallahu alejhi ve sellem na njega izgovarajući tome. A ne zaboravite, govorili smo da je on bio najdraži od ljudi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, on je, kada bi trebalo se zagovarati za nekoga, došli bi po njega, zato što su ljudi znali, ashabi su znali da je on najdraži poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Najprije će on prihvatiti poslanik sallallahu alejhi ve sellem od njega šefat za bilo koga. Ali u ovoj situaciji, kada se govori o Allahovim granicama i Allahove vjeri, dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada, nema da se bilo kome počini ili bilo kojoj ljubavi i tako dalje i tako dalje. Dakle, što se tiče ovog hadisa, zaista je čovjek mora dobro paziti, pogotovo što imate danas ljudi, on srobuje svojim strastima, možda ste vidjeli da čovjek izgovara šehadat, oni mu glavu skidaju. To je dokaz da su to ljudi zabludali, ljudi da takvog pojmanja i razmišljanja ne može nikad biti hajra. Zbog čega jedan najveći dokaz jeste ovaj hadis, kao što smo rekli, hadis Usame bin Zejda radijallahu anhuma, koji je zaista, kada ga čovjek objasni, kada ga razmišlja o tom hadisu, vidi vrijednosti izgovaranja, samog izgovaranja šehadeta. Dakle, tom čovjeku više ne smiješ ti ništa dok on ne dođe da uništi tu la ilaha illallah, dok uništi širk, i tada to je već druga mesela, ali kažemo, kada izgovara ta la ilaha illallah, ne smiješ mu ti učiniti ništa na ovo. Dobro.